Isplata penzija za april za penzionere iz kategorije zaposlenih počinje u ponedeljak 10. maja na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta, a utorak 11. maja uplatom na tekuće račune. Iz Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjećaju penzioneri da su dužni da obaveste fond o svim promjenama koje su od uticaja na korišćenje prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja.